Ako ljudi se raduju kad dođe muško dijete. Iako svi kažu, ovo je muško i žensko sve, jeli, isto nikakva razlika, Bože sačuvaj, ovo je bila. Ali kad dođe muško, tako onda je posebno. To se vidi na licima. Žensko jeste osmije, sve lijepo. Kad dođe muško, tako to je osmije sa rumenilom. Tako. A sve kaže isto, je tako? A vidite ovu djevojku, ona je svome babi dovela poslanika zeta. Što misliš kako? Kakav je hajr imao ovaj dobri Allahov rob? Još našto ako nije bio poslanik. Dajde da poslaniku bude zet, poslanik može proći, ali razumljivo je, svatljivo. Ali običnom čovjeku i da tebi zet bude poslanik, pa nisi mogao, ti na zemlji nisi mogao veći hajr od nikako. Koji je to na zemlji veći hajr od toga da svoje dijete udaš za poslanika? Pa čovjek ne zna šta je dobro po njega. Nego treba zadovoljiti onim što mu uzvišeno dao. Bilo muška, bila ženska djeca. Bitno je da bude Allahu pokorno i da hodi Allahom stazom na ovoj zemlji. Dobro. I zato uzmete se pravilo u Kur'anu, gdje god se spomene hajr u pitanjima osijeta, i u pitanjima davanja, a to je nešto davanje, bilo čega u bilo kom obliku, hajde se to odnosi na šta? Na imetak. Hajde se odnosi na imetak.